Opštinska organizacija rezervnih vojnih starešina u Šidu svečano je obeležila Dan Vojske Srbije. Tim povodom, u novo otvorenim prostorijama, održana je prigodna svečanost kojoj su, pored članova ove organizacije, prisustvovali i predstavnici lokalne samouprave, kao i gosti iz susednih gradova. Današnji ulog rezervnih vojnih starešina je veoma oslabljena. Mi mislimo da će to biti sasvim drugačije. Mi ćemo nastojati ovdje da podignemo ugled rezervnih vojnih starešina i vojske. Organizacija rezervnih vojnih starešina svojim radom, ovim radom kojim smo do sada pokazali, želimo da budemo ispred nekako vremena, ispred, da budemo spremni da dočekamo taj zakon, jer ćemo sigurno biti u sistemu odbrane, nisam siguran u onom obliku kojim smo nekada bili, priznati i veoma važan činilac u sistemu odbrane, nego očekujemo u jednom drugom obliku, ali smo htjeli da preduhitrimo sve probleme, da prevaziđemo i da spremno dočekamo kao jedna veoma ozbiljna organizacija koja je uvijek bila ozbiljna organizacija, organizacija intelektualaca i oficira. Nakon gotovo dvije decenije rezervne vojne starešine iz Šidske opštine imaju svoje prostorije u kojima će zajedno sa još nekoliko drugih organizacija održavati svoje aktivnosti. Na kraju današnje svečanosti predsjednik opštinske organizacije Radoslav Manojlović uručio je zahvalnice organizacijama, ustanovama i pojedincima koji su pomogli rad ove organizacije.